U današnjem video radu predstavljam novi mitraljez proizvod Vojne industrije Srbije, koji još nije dobio ime, ali spada u srednju kategoriju mitraljeza i koristi novu municiju. Naime, na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2025 u Beogradu je predstavljen i srednje teški mitraljez kompanije Zastava oružje u kalibru 338 Norma Magnum. Novi mitraljez kombinuje mehanizam koji koristi princip podvođenja barutnih gasova za pokretanje zatvarača sa novom municijom 338 Norma Magnum kako bi imao povećanu preciznost na srednjim i dugim distancama uz zadržavanje izdržljivosti u upotrebi i jednostavnost održavanja oružja. Ovaj zastavni mitraljez kao i novi puško mitraljez koji sam predstavio u svom prethodnom video radu predstavlja jednostavan pristup konstruisanja vatrenog oružja jer spaja pouzdanost sistema sovjetskih mitraljeza sa dometom i preciznošću efikasnijeg metka srednjeg kalibra. Brzine metka mase 300 grama su dovoljne da let zrna bude nadzvučan van standardnog opsega upotrebe mitraljeza, što odgovara nameni četnog mitraljezca u pešadijskim jedinicama. I ovaj mitraljez, kao i prethodno predstavljeni puško mitraljez, je nastao kao proizvod dugogodišnjeg iskustva kompanije Zastava oružje sa vatrenim oružjem baziranih na mitraljezima ruske konstrukcije. To znači da ima klip dugog hoda, rotirajući zatvarač i velike zazore koji ne dozvoljavaju njegovo blokiranje u funkcionisanju i olakšavaju njegov rad pri lošim vremenskim prilikama i u terenskim uslovima. S polja gledano izgleda da novi zastavni mitraljez deli konstrukciju sa familijom mitraljeza opšte namene PK. Mitraljez ima sklopivi i podesivi kundakt sa dodatnim delom za obraz i rukohvat, a na zadnjem delu cevi je montirana ručica za nošenje mitraljeza. Nožice mitraljeza se montiraju na gasni cilindar, a kratki deo Picatinny šine je montiran na zadnjem delu poklopca u kom se nalazi uvodnik redenika. Sklopivi podesivi kundakt omogućava promene visine obraza kako bi se prilagodio optici i pancirnom prsoku strelca, a ima mogućnost preklapanja radi lakše kretanja mitraljezca u borbenim vozilima ili kroz rovove i druge prolaze koji zahtevaju manje gabarite oružja zbog neometanog kretanja. Njegovo bočno preklapanje smanjuje prostor koje oružje zauzima u borbenim vozilima, što je poželjna karakteristika za lakši ulazak i izlazak mitraljezca iz vozila ili za posedanje vatrenog položaja. Razbijač plamena na ustima cevi smanjuje trze ispuštanjem gasova kroz proreze, kako bi se smanjilo podizanje cevi mitraljeza u rafalnom otvaranju vatre i time olakšalo nišanjenje. Za sada nije poznato da li novi zastavni mitraljez ima i sistem za amortizaciju trzeja. Mehanizam za repetiranje se nalazi sa desne bočne strane oružja, a mitraljez ima klasično hranjenje preko metalnog redenika koji se obično koristi na puškama PK modela. Redenik ima kapacitet 50 i 100 metaka. Picatinny šina na gornjem delu poklopca zatvarača, ispod i bočnim stranama rukohvata novog mitraljeza pojednostavlja integraciju optike i dodatne taktičke opreme. Modularnost je zastupljena u svakom segmentu novog mitraljeza i u taj koncept spada i da se umesto mehaničkog koristi optički nišan radi veće preciznosti dejstva. Očigledno je da će se novi zastavni mitraljez srednje teške kategorije pozicionirati iznad novog mitraljeza koji će vremenom zamenuti dobro poznati puško mitraljez M84 kalibra 7,62 mm i ispod mitraljeza Zastava M07 Hammer kalibra 12,7 mm koji predstavlja unapređenje dobro poznatog mitraljeza M87 kopije ruskog NSV. To znači da sa dužinom cevi od preko 600 mm će imati maksimalni efikasni domet od oko 1700 metara. Brzina rafalne paljbe bi trebalo da bude do 700 metaka u minuti. Masa mitraljeza s obzirom na dobro poznatu konstrukciju će verovatno iznositi oko 11 kg. Glavni pandani novom mitraljezu iz Kragujevca su mitraljez MMG 338 koji je razvila švajcarska kompanija Sig Sauer, a postoje i drugi konkurenti poput mitraljeza kompanije True Velocity
kao i proizvod kompanija Ohio Ordnance i FK Brno, a svi su dizajnirani da obezbede mitraljez sa većim dometom i većom snagom od onih koji koriste municiju kalibra 7,62 puta 51 mm kao mitraljez M240. Ova kategorija vatrenog oružja sledeće generacije je nastala kao deo inicijative američke vojske za novi laki srednji mitraljez LV-MMG, čiji je cilj da se premosti jaz između belgijskog FN-MAG, odnosno njegove američke kopije M240 i mitraljeza kalibra 50 BMG. Kao odgovor na nove trendove, srpska kompanija Zastava je predstavila novi mitraljez koji radi na principu mitraljeza PKM ruske kompanije Kalašnjikov u kalibru 338 Norma Magnum, koji isto kalibre kao i ZIG MG 338. Za novi mitraljez u novom kalibru su svakako potrebna sva iskustva u inženjeringu stečena na konstruisanju domaćih mitraljeza. Za prelazak sa kalibra 7,62 puta 54R na 338 Norma Magnum, metak koji ima veću energiju od standardnog mitraljezskog metka. Zato će sigurno novi mitraljez imati znatno bolje taktičko-tehničke karakteristike od mitraljeza koji koriste već pomalo zastareli metak 7,62 puta 54R. Pre svega, poboljšanje će se odraziti na povećanje preciznosti energije koja se predaje pri pogodku cilja. Metak kalibre 338 Norma Magnum je municija Magnum familije koja je znatno veća i znatno bolja po performansama od metka kalibre 7,62 puta 54R, ali ne zbog svoje starosti ili dizajna potonjeg. Uvođenje i proizvodnju sve većeg broja mitraljeza u ovom novom kalibru znači umasovljenje municije tog tipa, što će rezultirati njenim značajnim pojeftinjenjem, pošto je ovaj metak značajno skuplji od standardnog mitraljezskog metka kalibra 7,62 mm. Metak 338 Norma Magnum je snažan metak dizajniran za dejstvo na velikim daljinama, nudići ravniju putanju leta i veću isporučenu snagu u poređenju sa standardnim metkom 7,62 puta 51 mm NATO. Smatra se idealnim za premošćavanje jaza između kalibre 7,62 puta 51 mm i 50 BMG, pružajući superiorni domet i probojnu moć u odnosu na prvi, a istovremeno omogućavajući prenosiviji i lakši mitraljez od onih u kalibru 50 BMG ili ti kalibra 12,7 puta 99. Procenjuje se da ima probojnost 12 mm čelične ploče na udaljenostima od 600 do 1000 metara, to jest da na ovim daljinama probije balističku zaštitu nivoa 4. Ostaje da se vidi da li je i srpska kompanija Zastava oružja iz Kragujevca uspjela da konstruiše domaći mitraljez u ovom kalibru koji je na nivou taktičko-tehničkih rešenja koji su prikazali konkurenti. Ako je to slučaj, onda kompanija Zastava Arms može konkurisati na predstojećim američkim tenderima za srednje mitraljeze, što će značajno uticati na povećanje njenog renomea u svetu naoružanja, a u slučaju pobede u takmičenju i finansijska dobit bi bila sigurno i više nego zadovoljavajuća.